Ja ću ja prevoditi s imicama, hoćete da vam da konsekutivno? U naravi Zagrebački holding pomaže na način da će leci UNICEF-a biti insertirani u naše račune i time će zapravo informacije o programima UNICEF-a doći do jako velikog broja građana i svaki građanin će moći pomoći programima UNICEF-a. Pored toga imamo i dodatnu pomoć programima, stavit ćemo donacijske kutije u naše podružnice, a isto tako i omogućit ćemo našim radnicima sudjelovanju u programima izobrazbe namijenjene zaposlenicima koje provodi UNICEF. Tomislav Tomasović and also dear director of Zagreb Holding, Ivan Novaković. It is a pleasure to sign this MOU. It's my last one here as a representative of UNICEF in Croatia. And what a more suited occasion to sign an agreement that will benefit the children of Zagreb. Our cooperation with the city of Zagreb is long-standing. We've been working since the 1960s. Evo, dobar dan svima. Na početku bih pozdravio predsjednicu Ureda UNICEF-a za Hrvatsku, gospođu Kastilja, koja, kao što vjerujem vi znate, će uskoro ići na žalost, na našu žalost, na drugu poziciju izvan Hrvatske, na drugi zadatak. Do sada smo jako dobro surađivali, pa kad sam postao načelnik, ali duga je doista suradnja između grada Zagreba i UNICEF-a i trudimo se da ta suradnja između UNICEF-a i grada Zagreba zbog djece bude što bolja i bolja. Pozdravio bi i predsjednika uprave Zagrebačkog holdinga gospodina Novakovića, ali isto tako i pročelnike i zamjenike pročelnika od tri ureda gradska koji će svi surađivati na različite načine sa UNICEF-om. To su i Gradski ured za obrazovanje, to su Gradski ured za socijalnu zaštitu, to je Gradski ured za kulturu. Budući da grad Zagreb kroz svoje ustanove će isto tako doprinijeti da informacije od UNICEF-a dođe do većeg broja zapravo građana, i kroz Zagrebački holding, kroz donacijske kutije i kroz pismo UNICEF-a koje će ići zajedno sa računima Zagrebačkog holdinga, vjerujem da će to unaprijediti zapravo suradnju, zapravo samo program UNICEF-a, ali isto tako suradnje između grada Zagreba i UNICEF-a. Hvala svima, izjave će biti za nekih kroz par minuta, ali su mi 2 pa predlažem da se prebacimo dolje.